Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je zahvalio predsjedniku Francuskog senata Gerardu Larcheru na poseti, istakavši da je ona najbolji pokazatelj kontinuiteta političkog dijaloga dve zemlje, pogotovo imajući u vidu da je Francuska jedan od najznačajnijih političkih i ekonomskih partnera Srbije, sa kojom nas čvrsto vezuje prijateljstvo i istorijska bliskost. Zvaničnici su se saglasili da se odnosi Srbije i Francuske intenzivno razvijaju i da ekonomska saradnja beleži odlične rezultate, što je jasan pokazatelj zainteresovanosti Francuske za dugoročno i temeljno prisustvo u našoj zemlji. Predsjednik Francuskog senata Larcher je rekao da je evidentno da su iskreno prijateljstvo i poverenje koje su međusobno izgradili predsjednici Macron i Vučić preteča u strateško partnerstvo dveju zemalja, istakavši da je to vidljivo već po sletanju na beogradski aerodrom koji rekonstruiše francuski Vansi. Predsjednik Vučić upoznao je predsjednika senata Larchera i sa najnovijim razvojem situacije na Kosovu i Metohiji i istakao da Beograd ostaje u potpunosti posvećen dijalogu kao jedinom mehanizmu za pronalaženje kompromisnog rešenja kao i održavanju mira i stabilnosti u regionu. Cenimo aktivan pristup Francuske i očekujemo razumevanje za naš stav da se primene svi postojeći sporazumi, a pre svega deo koji se odnosi na formiranje zajednice srpskih opština, što je od ključnog značaja za bezbednost i normalan život srpske zajednice na Kosovu i Metohiji, naglasio je predsjednik Vučić, još jednom zahvalivši Francuskoj i posebno predsjedniku Emanuelu Macronu na pažnji koju poklanja Srbiji i regionu Zapadnog Balkana. Govoreći o evrointegracijama naše zemlje, predsjednik je zahvalio Francuskoj na podršci koju pruža Srbiji na evropskom putu. Francuski zvaničnik je istakao da evropski put Srbije nema alternativu, izrazivši spremnost da se ubrza njegova dinamika.